Vijest da izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju još uvijek nije dozvoljen, sa žaljenjem su dočekali brojni poljoprivredni proizvođači. Stari ljudi su davno rekli teško kući u koje se umiješa selo, znači ovdje u Bosni i Hercegovini svi odlučio našoj sudbini bilo kome od tih 28 članica nešto da se ne sviđa mogu blokirati sve što se tiče Bosne i Hercegovine. I oni će se tako ponašati dokle god njihovi proizvodi budu dolazili u Bosni i Hercegovini onako kako žele. Ono što iznenađuje i nadležne organe je činjenica da je rok za žalbe i prigovore na odluku o uvozu, odnosno izvozu mlijeka iz naše zemlje državama članicama Evropske unije bio 13. avgust, a tek jučer stiže informacija da je jedna država to i učinila. Iz Ureda za veterinarstvo Bosne i Hercegovine tvrde da su svi preduslovi ispunjeni. Poduzete su sve neophodne mjere kako bi se mlijeko iz naše zemlje našlo na tržištu Evropske unije, pa će tako i ova prepreka biti riješena. To bi se moglo očekivati za 3 sedmice. 16. septembra zasjeda Komitet za hranu i zdravlje životinja gdje će biti razmatreni ti komentari. Mi mislimo da je to proceduralno završeno, da jednostavno prolongiramo izvoz u naredne 3 sedmice, da će posle toga biti nastavljen normalno. Iz delegacije Evropske unije potvrđeno je da dok ovi razgovori ne budu održani, mljekari uključeni u odobrenu listu za uvoz na tržište drugih zemalja nisu u mogućnosti da izvoze mlijeko i mliječne proizvode u Evropsku uniju. Na ovu situaciju reagovao je i federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Šemsudin Dedić. Naglasio je da su svi državni i federalni organi ispunili sve zahtjeve za izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine i da ne vidi razlog za ovu obustavu, odnosno za žalbu. Ocijenio je da je bosansko-hercegovačko mlijeko kvalitetnije od mlijeka koji se uvozi i nalazi na policama domaćih marketa. No mljekarima jedino preostaje da čekaju do 16. septembra i nadaju se da će nakon toga svoje proizvode moći distribuirati na tržište drugih zemalja.